istorijski, iz istorije. Da, ko su bile dahije? Haganlija. Dahije su bile. Haganlija. Kučuk. Alija. Dalje. Mula Jusuf. Haganlija, Kučuk, Alija. Mula Jusuf. Čuli smo. I ko još? Jusuf, Mula, Aganlija, Kučuk, Alija. Ne znate dalje? Znam, na vrh mi je jezik. A dajde. Fo. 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 Ako zaista znate, onda vam je to dovoljno. Dakle, fo. Dakle, fo. Fočo! Starac Fočo, stotinu ljeta. Ko? Starac Fočo od stotinu ljeta. Mislite na Fočić Mehmedagu? Jesu, na njega mislim. Da li se uvažava odgovor? Uvažava se. Nastavite, Jarić. Jednog malo da se odmorim. Pola sata. Malo daleko. Kakav odmor, ljudi čekaju, niste jedini. Dakle, šta je dalje bilo sa dahijema? Knezovi nisu radi kavzi, nisu radi Turci iz Jelice, već je rada sirotinja raja, koja globa davati ne može, ni trpjeti turskoga zuluma. Dobro, zar morate stalno da pevate, ne možete da kažete običnim riječima. Ne pevam ja, nego mi ovako lakše, druže profesor. Dobro, nastavi. I onda su se vrh Srbije vrgle čudne prilike po nebu bijelu u sred zime kad mu vrijeme nije udari grom na Svetoga Savu. Kada je buknuo ustanak? Ustanak je izbio kada raja više nije mogla da plaća globe Turcima. Koje godine? Godine?